just take my hand. I was made for loving you, even though we may be hopeless hearts just passing through. Every bone screaming, I don't know what we should do. All I know is, darling, I was made for loving you. Hold me close through the night. Don't let me go. We'll be alright. Touch my soul and hold it tight. Да. Да. I won't scar. Through every bone screaming, I don't know what we should do. All I know is, darling, I was made for loving you. Islamović, Islamović, jedno tatovanje na ono. To je tu. Dobro. Ima li još kada dolazi? Nije. Dobro. Kao bi lahim da še i planu da djim, svi lahim rahman i rahim, alhamdu li lahir abu alamin, salatu wasalamu ala rasulina, nabiru Muhammedi, wa ala alihi wa sahbihi wa ma'in. Rabbe da atina min ladunke rahmeta wa hayka lana min amrina ala shifa. Neka je hvala Allahom da zašanom, salavat salamu poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu porodcu, ashabe, na sve vjernike i vjernice do sudnjega dana. Poštovani mladenci, ovdje prisutni Islamo Međanan i Petić Lamija, svjedoci i braći i sestre, assalamu alaikum, rahmatullahi wa barakatuh. Zahvaljujem Allahu dželešanu na blagodatima kojima nas daruje, jedna od blagodati je i šerijatski brak. Allah dželešanu nas je počastio brakom kao institucijom u kojoj će muškarac i žena u okvirima šerijata živjeti svoj zajednički život i razvijati svoje potomstvo. U okviru Islama, šerijata i šerijatskih propisa koji su vezani za bračnu zajednicu, vjerujem da ste već upoznati sa određenim pojedinačnim i zajedničkim obavezama, dužnostima kao i pravima. O tome ćete moći slušati i educirati se, a ono što je najvažnije jeste da znate da vi ovim današnjim činom ulazite u jedan novi život, zajednički život, život koji se razlikuje od svega onoga što ste vi živjeli do danas. To je život u kojem nećete imati mogućnosti da izvršavate, primjenjujete, realizujete namjere koje ste imali ranije, sad su to već malo drugačije obaveze i prava. Molim uzvišenog Allaha da vam ovi mubarek dani mjeseca Šabana i dani predastupujući mjesec Ramazan budu dani u kojima ćete vi naći jedno za drugu smiraj i uz drugu. I da vam Allah Dželešanu u ovom vašem današnjem činu podari hajr, bereket, blagoslov, da vas Allah Dželešanu sačuva vas, vaše porodice i sve koje imate od različitih iskušenja i nedaća na koje možemo naići na ovom svijetu. U Islamu je brak institucija koja je naređena Kur'anom. Allah Dželešanu kaže, davajte neudate, ženite neoženite i čestite robove i robine svoje ako budu siromašni. Allah će ih obogatiti i zabrati svoje, Allah je neizmjerno dobar i zna sve. Brak je dio sunneta poslanika Muhammeda alejhi selam, jer poslanik alejhi selam kaže, kod vas ima mogućnosti da nađe i izdržava ženu za brak neka se oženi, jer to čuva oči od harama i štiti čovjeka od zinaluka. U Islamu je brak ugovor u kojem mladoženja nudi šerijatski brak, a mlada prihvata ponuđeni šerijatski brak. Mladoženja, dobro slušaj, a i ti mlada. Da li ti, Islamović Džanan, sin Islamović Nihada, i Islamović Muminović Kade, nudiš šerijatski brak ovdje prisutnoj mladi, Petić Lamiji, kćerci
Rahmetli Fetić Nihada i Fetić Karzik Sanele uz Mehri Mueđel vrijednost putovanja na umru. Da. Nudiš? Da. Nudiš? Da. Nudiš? Da. Jesi čula? Gotovo. Ostalo su čuli. Da li ti Fetić Lamija čerka, Rahmetli Fetić Nihada i Fetić Karzik Sanele prihvataš ponuđeni šerijatski brak od ovdje prisutnog mladoženje Islamović Đanana, sina Islamović Nihada Islamović Umirović Kade uz Mehri Mueđel vrijednost putovanja na hađ? Prihvatam. Prihvataš? Prihvatam. Prihvataš? Prihvatam. Jesi čuo? Izjavo mladoženje da nudi šerijatski brak i mlade da prihvata ponuđeni šerijatski brak, ovaj brak proglašavamo šerijatski sklopljeni. Nakon ovih izjava mlade i mladoženje, mi ćemo sada pristupiti potpisivanju ovih važnih dokumenata, nakon toga ćemo proučiti ašare i dovu. Ašare je prijemio ovaj pomijenja pođenju malo. Ne znam, evo vidim, govorite ko mijenja pođenju. Ako možeš? Dobro. Znači, ovdje je Islamović Džana. Ja sam pronašao iz domanca. Zemlja. Ovo će biti domanački zemlja. Na smisju da vam odloženja. Po svoj drago ti da. Dok on uznika, ne moraš se stalno smijati, samo jedan uznika. Jesi? Jesi. E, ajmo dalje. Evo ti ovdje potpis supružnika, broj 1. Danas je sve na broju 1, a sutra... Samo danas. To dogovorite se. Šta joj radiš, Balkan? Dobro, hvala. Jeste li uskali to sve? Jesmo. Dobro, nisi imen, nemoj ovaj ton da pušaš. Klani to, ne ide to, insertuj nešto tamo. Sima, nemojim govor sad da se smijem. Ajde, ono će se smijati, ne moraš ni govoriti. Izvolite. Znači, vica. Jel sa Fetić ili sa Islamović? Nema, Fetić je ostalo, gotovo, završeno. Ti si napisala tako. Vidiš što je njoj drago. Jesi se ose vapio. Bilo što je uvjerbala. Vica. Bilo što je uvjerbala Islamović. Gledaj kako to vidi. Doktorski, je. Koliko si vježbala? Pa, od nama. Zadok. Dobro. E, ajde lijevo. Vita, no, lijevo, što došla? Pa ne došla udat sestri. Aj, lijevo, što došla udat sestru, ovdje se potpiši. Lijelo, i ti se nasmiji, drago, ti ovdje sestra. Čekaj, imaš još jedan. Još jedan. Jes, evo ovdje. Lijelo, drago ti, ba ovdje sestra, sad ostaviš sama. Ajde, ovo. Drugi svjedok. Evo, pica, može. Šta je, vam? Nemoj plakat, neće. Treba, jedan. Polako, neće, ba, Đanane, ništa tu, ne boli. Ne boj se. Ja, ba. Ne volite tijelo, nego tu. Ma uči šta hoćeš, šta me briga. Snađi se. E, tu, ti imaš iskustva. I iskustva, evo. E, i ovdje. Nisam još zaboravio. Dobro, to je to. E, jel su tu? Izvolite, baš. Uči, vola. Evo, Thank you.
Dajte i ženite svoje neodati i neoženjene i čestite robove i robine svoje, ako budu siromasi, Allah će ih obogatiti iz dobrote svoje. Allah je beskrajni dobročinitelj i zna sve. Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, ko od vas bude u mogućnosti da nađe i država ženi za brata kad se oženi, jer to čuva očevog za dana i štiti čovjeka od zidalka. U ime Allaha je sljedeći put njegovog poslanika. Allah naš, okupili smo se ovdje radi sklapanja braka između tvojih robova i slavnih džarana i kredićima mi, pa učini ovo sklapanje braka sretnim i blagoslovljenim, a među mladim smo sadi ljubav, bliskost i stabilnost. Neka među njima ne bude odbojnosti, smutnje i netrpeljivosti, Allah naš zbliži ih onako kako se zbližio Adema i Havu, kako se zbližio Muhameda sallallahu alejhi ve sellem i Hatidu, kako se zbližio Ali i Fatimu. Allah naš podari im Haidu djetetu u životu i lijepu na dvaku krivi njihovo djelovanje na svu posticanje tvojega zadovoljstva. Allah naš budi uz njih, a nemoj biti protiv njih, učini ih od onih za koje neće biti strada i koji neće biti žalosti. Allah naš u ženama naših i potomstvo naših knjiga, brato gospodari i nas, svjetlosti za bogobojazne tim čini. Allah naš daje dobro na ovom i na budućem svijetu i sačuvaj nas dženevske vatre gospoda, učini nas od onih koji nama osklanjaju, a i one od potomstva naših. Subhana rabbi ke rabbi izzati amma yasifuna salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al fatiha. Poslanik alejhi selam je preporučio da se sklapanje braka mladincima čestita riječima barek Allahu lekum, barek alejkum, džemna bejnekum fi hajrin, što znači Allah vam blagoslovio brak, na vas blagoslov spustio i sastavio vas u dobro. Kod nas je uobičajeno da se kaže Allahu barek osum ili skraćeno Allahu bareći. U ime džemata kakav brak međusestamske zajednice i kakav svoje lično ime čestita mladoženi i mladine sklapanje braka, on ima Allah Đelešanu da vas učvrsti na ovom pravom putu koju već putujete i da vam podari ono što smo u dobi već spomenuli. Ono što će biti vaše dužnosti u budućnosti jeste zajednički život u okviru Islama i šarijata i onima Allaha Đelešanu da vam olakša da vaš dunjalučki život i put bude u okviru Islama i šarijata. Da vam Allah podari hajde bereket, a jednu porod da poštujete, pazite i budete odani jednom drugom, da poštujete i pomažete roditelje drugoga onoliko koliko ste u budućnosti, kao i ostalo roditelju i prijatelju. Da budete oni koji će svoj intimni život čuvati samo za sebe, jer je to Allah Đelešanu pokriju velom noći, a i vi da pokrijete i da u ovom dunjalučkom životu nastavite biti aktivni članovi našeg džemata. Da vas Allah nagradi, Allah mubareći i ter salam. Ako imate šta reći, to evo, što reći nešto? Ne može reći nešto? Pa reći nešto, Allah mubareći. I sljedeći put kada dođeš ti u vode da ide. Neka. Ovo se vidio. Hajde vam hvala da vas. Završeno. Evo ti ovo, ovdje ćemo stati da se uslikavamo. Lamija, daj da ovo što treba sa mnom da se uslikavate mojim roditeljima. A vi... Hvala.
Hajde tamo ulazite, la Mija. Potrošite, vidajte se će more. Lila, daj tu Anu na komodu od nas. Šta mene skoro? Ne može i dobro. Bilo fino. Evo, evo. Se rodio, počeo da. Neće niko sa korpom, ti ustani do mlade i... Ovo se kite isplatilo sve što je nije. Ajde sad, ne. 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 Mi imamo nešto da bi lijepo razgovarati. E sad vas, vrće si. Možemo i mi. Pa i mi čekali redno. Možemo i jedno. Možemo i jedno. Cause I need you to see that you are the reason. And you are the reason.
My heart keeps bleeding. I need you now. If I could turn back the clock and make sure the light defeated the dark, I spend every hour. Evo jedna pjesmica specijalno za naše predivne Vanilice. Spreman i na sreću, ali i na tugu. Ne bih promenio ništa, jer ti ne bi bila ista. A ja neću, neću ljubav drugu. Da se opet rodim, ona pre bi znao. S kim se druži, koga svojoj kući vodi. Ne bih promenio ništa, jer ti ne bi bila ista. Ja te takvo hoću, opet da se rodim. Prvi korak se moj poklonio bih tebi. Da te nema sveta, ugledao ne bi. Prve reči, prve pesme, ja bih tebi otpevao. Da se opet rodim, život bih ti dao. Jasno, kojim putem treba srce da mi krene. Ne bih lutao po svetu, radio na svoju štetu, jer bih znao da si rođena za mene. Prvi korak se moj poklonio bih tebi. Da te nema sveta, ugledao ne bi. Prve reči, prve pesme, ja bih tebi otpevao. Da se opet rodim, život bih ti dao. Oh,
se žut, kao penjer s neba, obasjava put, ispunit ćeš moje ili njegove sve. A za djevojku, nek odluči sve, ispunit ćeš moje ili njegove sve. Borba za djevojku, nek odluči sve. Hoću da te da, iako je žena.
slada, noće da me voli, oču na bogošu meniju. Iako je meglija, noće da me voli, oču na bogošu meniju. Ljubio sam i oskreće popio
više mene ne laže. Ma ona je samo za tebe. Ona je vječna u noći. I zarazim rođena samo za tebe. Ljepota rođene bez njeni se kući ne ide. Na košulje, na srce se potpisuje, a i gdje crvene, samo i nec istinu, da cijeli život čekaš nju, priđo kad ti kažem ja, a kreni vrijeme je da zna. Neba mi nosi i zarazi. Kročena samo za tebe. Ne pota može me. Bez njeni se kući ne ide. Jel me vino natoči. Da pijane oči. Ne gledaju više u nju. Okročena za srca. Za jedno bicu. Razvojeno put. Thank you.
izvuče datum njihovog zabavljanja, početka, odnosno njihovog zabavljanja, dobiva jedan poklon. Dragi gosti, sad možete da otvorite koverat. Trebate, kod koga bude datum 11.6. Evo imamo i... Ćemo reći pobjednik. E sad nastavite sa večerom. Spremno.
sekunda. Jesam. E, dragi gosti, obratite malo pažnju. Ja bih vas zamolio da jednim aplauzom pozdravimo roditelje. Ja bih zamolio da vam se pridruže. Ajmo to malo jače. Dobrodošli! Nadam se da ste svi dobili ove prskalice. Samo da naglasim da ovako svi ustanimo i da napravimo jedan krug oko mladenaca. I ako može jedan aplauz podrške za naše mladenice, oni će plesati svoj prvi ples. Tako je. Oh,
Ja bih vas sad zamolio da zauzmete svoja mjesta. Mladenci, neka ostalo na podiju.
i noćima vina. We'll be right back.
život prošle, ali ti si bila jedina i prava. Umoran sam ljubavi i meni se spava. Otvori mi svija vrata, ja sam čovjek koji kuca. Vredi svoga što me voli, zarobljeni što te voli, igraj se. Dva, jedan.
Neće mlade da bacite tako. Mi ćemo pokušati drugi put. Ejde. Tri. Neću ni sad. Ništa ostavljam treća, treća. Nek' idemo. Tri. Dva. Jedan. A meni aplauz. Nije baš onako kako ste navikli. Nešto je malo drugačije. Ajmo ponovno igramo malo. Ajde djevojka, gdje sad pobjegu se. Hey!
za kolepa, ja u tebe neće ima. Ne bi ljubav bila slepa, od suza u očima. Više, dušu da otvore moju,
Ali, ah,
nikad neće zavara, zavara se nikom ne računa. Još toliko za svakog ponešla.